Koncertom polaznika seminara i nastupom legendarnog lepoglavskog Dixieland benda, 8. Međunarodni jazz festival zatvorio je svoje vrata posjetiteljima za ovu godinu. U organizaciji glazbene mladeži Lepoglave, te pod pokroviteljstvom grada i gradskog poduzeća Tkic, 3 dana Domom kulture vladala ugodna i intimna atmosfera ispunjena kvalitetnim džezom. Festival je još jednom pretvorio ovaj grad u omiljeno odredište svih ljubitelja džeza i dobre glazbe. Imali smo prvi dan goste iz Minhena, Bernd Reiter kvartet, sa kojima je kolega Vjeran Ježek odsvirao dio programa i ovoga, evo, vrlo uspješan koncert. Isto tak jučer, Lela Kaplović kvartet, to je jedna fantastična cura, pjevačica koja je studirala u Minhenu, pardon, u New Yorku i u Londonu, dugo živjela u Americi, stvarno ovoga, pružila nam je fantastičnu večer. Uz nastup poznatih imena iz svijeta džeza, u vrijeme trajanja festivala održani su seminari namijenjeni svima koji se amaterski ili profesionalno bave glazbom, a žele se upoznati s džez načinom izvedbe. 15-ak polaznika imali su priliku učiti od renomiranih džez glazbenika, a plod njihovog rada bio je vidljiv na završnom koncertu. Nova iskustva, nova prijateljstva, profesori koji su nas imali, koji su nas vježbali, puno znaju i znaju to znanje prenesti, tako da je bilo odlično. Imamo band baš u Svetom križu Začrtju. To smo napravili pred negdje 2 godine. Band se zove Loco Jazz Combo. Stvarno puno znanja se pobere, makar je to ono, na knap malo u 3 dana sve, ali jako je zanimljivo od tih faca čuti njihove savjete i tako. Stvarno ima jako puno, veliki značaj taj seminar za nas. Iako organizatori ne kriju zadovoljstvo ovogodišnjim festivalom koji je sva 3 dana napunio prostor Doma kulture, o daljnjim planovima je, kažu, rano govoriti, no kao opcija se spominje i gašenje festivala. Bila je prognoza da bi ovo mogao biti zadnji jazz festival, međutim, postoje nekakve indicije da bi se ipak to moglo dalje odvijati. Samo evo na nekakav možda malo drugčiji način s organizacijske strane, budući da kolega Vjeran i ja sipamo svoju energiju i onda eto, na kraju ispada da smo sve nas dvojica složili, a postoje ljudi koji bi nam stvarno mogli pomoći u tom segmentu. Grad Lepoglava može se pohvaliti brojnim akademskim glazbenicima, sastavima raznih žanrova, orkestrima i limenom glazbom. Jazz festival tek je jedno događanje na gradskom glazbenom kalendaru, no njegova je kvaliteta neosporna. Stoga se u Lepoglavi nadaju da ipak neće otići u prošlost.